Imamo na Skype vezi gospodina Pekića, predsjednika Internacionalne policijske organizacije Crne Gore. Dobro jutro, gospodine Pekiću, hvala što ste odvojili vreme da učestvujete u našem jutarnjem programu. Dobro jutro. Hoćemo malo da pričamo o ovim novim guto dešavanjima. Ovo što bismo hteli da čujemo i molili bi gospodine Pekića da prokomentariše obračun koji je definitivno krenuo sa kriminalom i u Crnoj Gori. Tako je, ubistvo Gorana Vlaovića u Hrvatskoj jeste, odnosno, ne, ubistvo Gotova Tanasovića. Da, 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 nego mislim na hapšenja u Crnoj Gori visokih funkcionera koji su bili deo vlasti, a koji su bili... Da, umešani u kriminalne organizacije. Bili deo te kriminalne organizacije. Dobro jutro i vama, hvala na pozivu. Zaista sam slušao pažljivo sagovornike kako govore o organizovanom kriminalu u nama susjednoj državi Srbiji i zaista ne mogu da ne zapazim da i u Crnoj Gori je krenula zaista obračun Ministarstva unutrašnjih poslova i uprave policije Crne Gore sa svim organizovanim kriminalnim grupom u Crnoj Gori. Kao što i svi znaju, Škaljarsko-Kavački klan je u protekle, mogu malte ne reći više nego dvije godine, imao manji obračuna između samih kriminalnih grupa, jer je policija zaista i uprava policije Crne Gore i ministarstvo ušlo u jedan, onako malte ne mogu kazati, siguran i odlučan im zadala udarac kako na polju distribucije nelegalne trgovine narkoticima, švercom cigareta i svega onoga što je vezano za organizovani kriminal. Mi imamo maltene u Crnoj Gori u 2021. godini rekordnu zapljenu ikada u istoriji Crne Gore kokaina i što je dalo zapravo jedne odlične rezultate, gdje je čak i region, uključujući Srbiju i ostale zemlje u regionu, Sloveniju, Makedoniju, kod vas u Srbiju, i onda je zadat jedan zaista težak udarac organizovanim kriminalnim grupama poput Škaljarsko-Kavačkog klana, koji je malte nepoznat ne samo kod nas ovdje u regionu i Zapadnom Balkanu, već i u cijelom svijetu. Ono što ste kazali, a to je da imamo sada popularne slučajeve te Sky aplikacije u koje su uključene određene strukture iz policije u onom dijelu kriminalnih nekih radnji koje je dostavio Europol crnogorskim nadležnim organima, i zaista ne bih sada, poštujući apsolutnu prezumpciju nevinosti, mogao da govorim s aspekta okrivljenosti. I zaista nemam problem da govorim o onim ljudima koji su pravosnažno osuđeni za takva dijela, ali ono što je pred našim specijalnim tužiocem gospodinom Vladimirom Novovićem i ostalim specijalnim tužiocima koji su ušli zaista u jedan ozbiljan obračun sa organizovanim kriminalnim grupama, će sigurno dati određene rezultate. Mi po prvi put u Crnoj Gori imamo hapšenja i lišavanja slobode određenih lica koja su na najvisočijim funkcijama bila u pravosuđu, u privredi, u svim nekim, malte ne mogu slobodno kazati, na visokim pozicijama u Crnoj Gori i koji su danas u pritvoru. Vi imate tu i sudiju privrednog suda, vi tu imate i Vesnu Medenicu koja je bila na najvisočijim funkcijama u pravosuđu, i zaista ovo je nešto što se po prvi put dešava malte ne kod nas u Crnoj Gori, a to je da je zaista i specijalno državno tužilaštvo i specijalni policijski tim, malte ne mogu slobodno kazati uprava policije i Ministarstvo unutrašnjih poslova, ušlo u obračun sa organizovanim kriminalom i spremno da ide do kraja da rasvijetli takve slučajeve koji bi mogli suce da daju neki konačni sudski epilog. Gospodine Pekiću, da li će pad vlade Dritana Abazovića uticati na dalji tok u obračunu sa ovim kriminalnim klanovima koji su pre svega povezani sa državnim strukturama, organizovani kriminal nije organizovan ako nema svoje pipke i u državnim institucijama. Svedoci smo da je vlada Dritana Abazovića, da je izglasano nepoverenje, pa se postavlja pitanje da li će to uticati na dalji tok borbe protiv kriminala. Mislim da neće uticati na dalji tok borbe protiv kriminala, jer mi u ovom
mandatu i pravno gledano imamo vladu koja je smijenjena u Skupštini, međutim ona je ta koja, vidjet ćemo sada u nekih narednih mjesec dana, gdje predsjednik države ima mogućnost da izabere novu vladu u tih mjesec dana do 19. septembra i maltene vi ćemo vidjeti da li će biti izabrana neka nova vlada. Da li će biti usporena borba protiv organizovanog kriminala, to je pred nama da vidimo. Da je po prvi put u istoriji Crne Gore ušlo se u jedan zaista siguran i maltene gdje je zadat jedan težak udarac organizovanim kriminalnim grupama, ne možemo da ne zapazimo da je to zaista bilo u mandatu vlade Dritana Abazovića. I mislim da će organizovane kriminalne grupe, maltenema ko god bio na čelu te vlade, imati problema i sa tom novom vladom, jer zaista smatram da je crnogorsko društvo sazrelo i da je naprosto ušlo u jedan siguran put ka ulasku ka Evropskoj uniji i maltene da će i ta neka naredna vlada koja bude izabrana također nastaviti taj put u borbi protiv organizovanog kriminala. Sasvim sigurno, gospodin Dritan Abazović je više puta u svojim javnim istupanjima bio kategoričan da je osnovni zadatak njegove vlade upravo borba protiv organizovanog kriminala. Da li je upravo i to možda razlog za to što mu je izglasano nepoverenje, a temeljni ugovor samo izgovor za izglasavanje nepoverenja? Definitivno ne mogu da se složim sa time. Mislim da borba protiv organizovanog kriminala mora biti detaljna, mora biti procesuirana do kraja. Mi imamo rekordnu zapljenu kokaina u 2021. godini. Imamo istu vladu u kojoj je apsolutno bivši premijer bio tada potpredsjednika vlade, gdje u rekordnoj godini zapljene kokaina 2021. tadašnji aktuelni premijer Krivokapić smanjuje budžet za 20% u rekordnoj godini zapljene prema Ministarstvu unutrašnjih poslova. Mi imamo neke apsurdne situacije, to je da imate ogromnu zapljenu količine cigareta u Luci Bar, a da pri tom mi nemamo krivca. Naprosto se uništavaju ogromne i milionske vrijednosti cigarete, a na kraju nemamo lišenog slobode ni jednog učesnika koji je švercao te cigarete. Da li se ušlo u iskrenu borbu protiv organizovanog kriminala i da li je ova vlada zaista bila spremna da uđe u okršaj sa organizovanim kriminalom? Vrijeme će pokazati. Ne možete da uđete u borbu sa organizovanim kriminalom, a da protiv takvih pošasti nemate određenih krivaca, nemate lišenih slobode ljudi koji su učestvovali u švercu milionske svote tih cigareta. Zaista su neke apsurdne situacije, ali zaista je vrijeme i pred nama. Da li su sve te situacije koje su pred nama učinjale to da padne vlada, vidjet ćemo. Vrijeme će sve pokazati. Da. A vezano za ove likvidacije, ono što sam vas negdje i pitala na početku, da li očekujete da će sada da bude novih, pošto imamo taj sukob Škaljarskog i Kavačkog klana koji traje već, da kažemo, nekoliko godine? Maltene, kao što sam vam i u prethodnom vašem pitanju odgovorio, to je da zaista smo u zadnjih 2 do 3 godine imali smanjen intenzitet borbe između Škaljarsko-Kavačkog klana i da na crnogorskim ulicama nismo imali sučeljavanja i borbu između samih klanova, to jest dizanja vozila u vazduh, likvidacija, ubistava i snajpera i svega onog. Međutim, ne možemo da ne primijetimo, ali u zadnjih već nekih pola godine Škaljarsko-Kavački klan se već ponovo aktivirao i krenuo u tom sukobu između ta dva klana, je nastavio da mi smo imali ubistvo i kriminalca iz Škaljarskog klana u Budvi pod starim zidinama grada, zatim evo sada i u Hrvatskoj, i mislim da ponovo se aktivirao ta borba između Škaljarsko-Kavačkog klana. Ono što je dobro, to je da zaista cijeli region, uključujući Crnu Goru, Srbiju, Hrvatsku, Makedoniju i kompletan Zapadni Balkan, se sve službe bezbjednosti su riješile da uđu u obračun sa kriminalnim klanovima, i to je nešto što zaista kod nas i kao eksperata koji se bave oblašću bezbjednosti kod ljudi daje neku sigurniju sliku budućnosti, a to je da zaista država, a i ona najslabija država, je jača od najorganizovanije kriminalne grupe. Mislim da će zaista cijeli region i Zapadni Balkan zadati jedan ozbiljan udarac organizovanih kriminalnih grupa.
Da. Gospodine Pekiću, hvala vam puno što ste govorili za jutarnji program Happy televizije. Hvala i vama i pozdrav za vaše gledalce. Da. Mi sada imamo izjavu Dritana Abazovića o pljačkaškoj privatizaciji u Crnoj Gori. Gledamo to i nastavljamo naravno sa našim gostima.